U svečanoj sali Prve Kragujevačke gimnazije 21. decembra održan je koncert vanrednih profesora na katedri za klavir Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu Ljiljane Vukelje i Nataše Mitrović. Koncert se dogodio u stvari usled jedne saradnje sa mojom koleginicom Natašom Mitrović, sa kojom planiram da imam niz koncerata u toku ove godine, nešto solistički, nešto u 4 ruke. Nas dve već dugo sarađujemo i u okviru fakulteta i nastupamo i veoma mi je drago što postoji ta saradnja. Večerašnji koncert, za večerašnji koncert smo izabrali program koji je više baroknog tipa. Nataša se više bavila varijacijama, predstavila se sa varijacijama od Karla Filipa Emanuela Baha i Rameau, a ja sam se predstavila sa Bahovom drugom partitom i sa Ravelovom kompozicijom La Valse. Izborom starih majstora na programu pijanistkinje su na sceni oživele duh minulih epoha i učinile da ljubitelji muzike, ali i stručna publika uživaju u ovom koncertu.